Hajrudin Mešić je bio u Jugoslovenskoj narodnoj armiji kada se spremao rat. Vratio se iz Hrvatske u Gljevika, zatim preselio u Teočak gdje je sa dobrovoljcima organizovao odbranu. Bio je komandant teritorijalne odbrane, kasnije prve Teočanske, pa 255. slavne Brdske brigade. Poginuo je 30. oktobra 1992. godine u selu Nezuk. Nažalost, tog 30. oktobra 1992. godine u jednoj briljantnoj akciji gdje smo pokušali zaista sami, bez pomoći ostalih jedinica, zajedno znači Teočanske i Zvorničke jedinice, da se spojimo sa snagama u Srebrenici, odnosno na snagu u Kamenci i Novom selu, a dalje prema Cerskoj i Srebrenici. Na ovom mjestu kod ove kuće poginuo je naš legendarni komandant. Kapetan Hajro nije osjećao strah, znao je šta radi, bio autoritet i kako kažu njegovi saborci, bio je poseban. Čovjek koji je na ovim prostorima preokrenuo i dao sliku svega šta će se dešavati u ovom periodu. Čovjek, jedini komandant koji je krenuo da oslobodi Srebrenicu, međutim taj kobni dan je bio koban dan za čitavu državu pa i za ove prostore. Organizovao narod, napravio organizaciju sapne Teočaka i nije dozvolio prodor neprijatelja prema unutrašnjosti, odnosno prema centralnoj zoni gradu Tuzla. Uzor kako se voli i brani jedina domovina i kako, ukoliko ste spremni na žrtvu, može da se odbrani. Prva Teočanska brigada, kasnije 255. slavna Brdska brigada je, neki su nazvali po poznatoj pjesmi da su to lavovi iz Teočaka, ali najviše su poznati normalno po svojoj hrabrosti. U udžbenicima historije još nema podataka o događanjima u proteklom ratu. U planu je organizovanje historijskih časova na stratištima za učenike da bi se očuvalo sjećanje. A najbolje ćemo to očuvati ako uđe udžbenike u naučno-nastavni program. Najavljena je izgradnja turbeta Hajrudina Mešića u Snježnici, što će financirati vlada Tuzlanskog kantona. Iako je prošlo 28 godina kako je moj brat poginuo, drago mi je da svake godine predstavnici općina kao i predstavnici kantona dođu na mjesto pogibe i mjesto gdje je ukopan u Teočaku. To je znak da je narod cijeni ono što je on doprinio za ovaj naš kraj. Obilježavanje 28. godišnjice pogibije kapetana Hajre, polaganje cvijeća na mjestu pogibije u Nezuku, na mezaru Snježnici i vjerske obrede organizovali su opština Teočak i koordinacioni odbor za obilježavanje značajnih datuma odbranbeno-oslobodilačkog rata od 1992. do 1995.